Grapos Expo, sajam poduzetništva i obrta za 5 dana trajanja, učinio je i ove godine Gračanicu središtem poduzetničkih aktivnosti šire regije. I ove godine, po ocjenama mnogih, iako se rezultati tek sumiraju, sajam je u potpunosti ispunio očekivanja svih. Ovo je rekordan broj što se tiče posjetilaca i izlagača, svi su zadovoljni i čekamo završetak u 16 časova da zatvorimo sajam. Ovo su izuzetno dobre pretpostavke za narednik koji će se održati u 2019. 10. jubilarni sajam. Što se tiče sajma, on je potvrdio se kao naš zaista uspješan razvojni projekat i evo prvi rezultati govore da je tamo bilo dosta susreta poduzetnika, predstavljanje biznisa, zaključeni ugovora, a mi ćemo evo ovo par dana ocijeniti zaista efekte. Drago mi je da je veliki broj privrednika učestvovao na sajmu, drago mi je da je prošao veliki broj građana, posjetilaca i da se ocjene u sajmu vrlo uspješno. Općina Gračanica kao jedan od suorganizatora sajma dala je punu podršku organizovanju svake godine. Ove godine su učinjeni posebni napori da se obezbijedi nova lokacija i izgleda da je pronađeno jedno dugoročno rješenje. Ova nova lokacija je izuzetno dobra, bolja nego prethodna što je bila i ovo što je sa općinom dogovoreno da se ide u kupovinu, da to bude stalna lokacija sajma Grapos Expo, vjerovatno će u budućnosti opravdati naša očekivanja. Mi želimo da riješimo trenije pitanje i lokacije i tog dole dijela za eventualno druge privredne aktivnosti, inkubatore, razne druge sadržaje koje će biti u funkciji privrede. Na novoj lokaciji moguće je već sada početi sa pripremama za održavanje narednog sajma, jer ova pozitivna gračanička priča traje i treba da traje.